U cilju osnaživanja i poboljšanja položaja romske populacije u društvenoj zajednici, u Bijeljini je proveden projekat Povećanje znanja, samopouzdanja i učešća Romkinja u donošenju javnih odluka. Ovaj projekat obuhvata najveće probleme ove populacije, a to su zapošljavanje, obrazovanje i zdravstvena zaštita. Rezultat rada ove grupe je zagovarački plan koji je kreiran od strane gradske uprave u Bijeljini, ali i akcioni plan za unapređenje zdravlja Romkinja. Kreirali i web sajt, unaprijedili sve, da kažem, stranice i one društvene mreže na kojima možemo da objavljamo sve naše aktivnosti, i ono što je najbitnije jeste da nije prošla ni jedna aktivnost, a da nisu uključeni Romi i Romkinje. Naravno, samim time što smo uključivali Romkinje, uključujemo i najmlađu populaciju, to jest djecu, a na djece svijet ostaje. Bijeljina je jedan od prvih gradova u BiH kada je u pitanju saradnja sa nacionalnim manjinama, posebno s romskom populacijom, za koju se svake godine izdvajaju značajna sredstva. Gradska uprava donijela je zagovarački plan za unapređenje društvene uključenosti Romkinja. Obrazovanje i sticanje znanja, oni će daleko postati vidljivi. Drugi mehanizam jeste njihovo samopouzdanje. Na koji način može da podigne samopouzdanje? Naravno, samopouzdanje će podići kroz zaposlenje i tih niz projekata koji implementiramo, kad kažem u vide zaposlenja, jedna smo lokalna zajednica koja trenutno implementiramo projekat za zapošljavanje, prevashodno mislim marginalizovanih grupa, ali prevashodno Roma. U cilju poboljšanja pružanja zdravstvene zaštite romskoj populaciji, Bijeljinski dom zdravlja sačinio je akcioni plan kojim će dobiti sveobuhvatnu zaštitu. To se prvenstveno odnosi na Romkinje kojima će biti omogućen ginekološki pregled, pregled u porodičnoj medicini, zatim stomatološki pregledi i vakcinisanje djece. Masa naših stanovnika u romskoj zajednici nema zdravstveno osiguranje i to je najveći problem. Prvo se mora početi na rješavanju tog osiguranja, potom oni će imati iduće 3 godine, plan će trajati taj projekat, imat će znači bukvalno kad god poželi iz bilo koje specijalnosti koju može da pruži dom zdravlja, imat će edukativne radionice. U domu zdravlja Bijeljina planirano je da porodični ljekari u narednom periodu obilaze udruženje organizacije romske populacije u cilju edukacije iz oblasti zdravstva, gdje će prisutni moći da dobiju odgovore na sva pitanja iz oblasti zdravstvene zaštite.